kao jedan prioritet koji ste stavili u životu, jedno pravilo u životu, a to je da je bitan sadržaj, a ne izgled. Bitna je suština, a ne izgled. Mi znamo da naša vjera, ljudi se u njoj ne vrednuju po porijeklu, po izgledu, nego se vrednuju po mjerilima koje je Allah dao da su univerzalna. Po imanu, po takvaluku, po dobrim dijelima se pravi razlika. Nešto je neko iz neke zemlje da je bolji od nekog drugog čovjeka. To naša vjernica zna. Svi su pred Allahom isti. Kaže Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Najbolji među vama je onaj koji je najbogobojazniji od vas. On koji ima najviše dobrih dijela. Daćemo nekoliko primjera da kažem za ovu situaciju. Jedne prilike Ibn Mesud, Abdullah ibn Mesud, se popeo na drvo. I ashabi bili ispod drveta. I vide njegove tanke noge. Kroz odjeću. I bilo im smiješno kako je mršav, kako su mnoge tanke. Pa se smijali. Pa im kaže poslanik alejhi selam, jel se smijete zbog toga što su njegove cjevanice tanke? Kaže poslanik alejhi selam, walladhi nafsi bi yadihi lahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, te noge, te tanke cjevanice su kod Allaha teži od brda Uhud. Nije bitno tvoje koliko ljudi vidiš kod ljudi, to je najmanje bitno. Bitno je šta o tebi misli gospodar ljudi, koliko si ti kod njega težak. Možemo i danas, svi vi ovdje možete misliti o meni najbolji. Što to mene vidjeti ako ja nisam u suštini onaj, tako kako ste vi mislili o meni i nisam kod Allaha takav? Šta me to vrijedi? Imam Ahmed kaže u jednoj izreci da grijesi imaju smrad, ne bi niko sa mnom sjedio. Da grijesi imaju smrad, niko ne bi sa mnom sjedio. Mi volimo da blještimo, tako da kažem, sjajimo jednim drugima. Da li je to doista naše stanje? Allah zna. Allah najbolje zna. Zato Allah čisto kaže inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah zna šta ova prsta kriju. I moja i vaš. Možda ovako izgleda nešto sa strane, pa čovjek misli, ali to što imam Ahmed kaže, to je bliže istini. To je bliže istini. Zamislite sada da kada ste primjeni ovo pravilo imama Ahmeda da grijesi imaju smrad. Kakva bi situacija u džami bila? Ko bi neko rekao, dođi kod mene, onaj, ja mirišem ga. To zagrli me da se od mene parfemišeš. Ja za Bajram prošli, jedna anegdota iz Zenice, sjedim ovako i pričamo o problemima i o braku i tako dalje. I kažem, ja rekao, ljudima, koliko imamo mi problema u svojim brakovima? Ko je od nas spreman da na svadbi nekog njemu bliskog i dragog insana ode i njemu kaže da Bog da ti Allah dao brako moj? Je li to dova za ili protiv? Da uputiš tu dovu. Sjedi čovjek, babo i sin. Ja to babi govorim tom. Ja imam pričam. Kad njegov sin ovako neprozvan ovo što ja odvraćam njegu pažnju, djete 20 godina i govorim o njemu, kaže on, babo, nemoj Allaha ti za mene ovu dovu putiti. Kaj ja svaki dan gledam ti s mamom ratuješ, kaj ja brak tako ne zamišljam. Znači, on ozbiljno shvatio, ja ovako da hipotetički pričam, ali mali onaj, uporedio život u kući svojoj. Kaj nemoj. Samo babo, molim te ovo dobu da me ti uputite. Zato što mi nekada kad vidimo sa strane, ja sam u Zenci jedne prilike, nas trojica daija. Jednom čovjeku spašavamo brak. Danima. I jedva. I posle par dana prolazi taj čovjek kako je ispred jednog kafića, Zenci zove se Palma, mi sjedimo, pijemo kafu. I jedan brat ovog sjedi sa mnom, kaže meni, e da mi je brak ko što ovaj čovjek ima. Kaže neko, dala da ne bolje inšala. On ne zna. A ja ne mogu da kažem sada da je tu katastrofa u braku. Ne možeš da mu kažeš. Ali ono što možeš da mu kažeš, da sakriješ tog brata, kažeš da te Allah podari i bolje ako bude. Jer ono što mi vidimo, ko svako od nas, vi kad dođete iz dijaspore u Bosnu, svaki bosanac kaže, ja lej telena mitlema utije su idijun. Da je Bog da nama kroz što Šveđani imaju. Vidi auto, vidi ovo, vidi ono.
ne zna suštinu da i vi imate probleme, da imate svoje tegobe, možda su to porodični, bračni, na poslu. On jednostavno ne može shvatiti da imate problema. Vidi blještavilo, vidi dobro auto, vidi putuje, bilo se malo u Turskoj, bilo se malo tamo vamo, i onda uzme sliku tako da, je, da, da vi živite u dženetu. Do te mjere da jedan brat kaže, šta će ovi raditi u dženetu? On od njavalku u dženetu, šta će raditi u dženetu? Ima ovdje u dženetu. A to je ona utisak koju ti dobiješ. Ali insan koji živi, on kaže, ne znaš ti moje musibete i moje belaje. Nije bitno ona vanština, bitno je, bitan je sadržaj.